zvaničnim selekcije 16. festivala Bosansko-Hercegovačke drame Zenica Sarajevo 2017. Sa mnom danas su prisutni selektor 16. festivala BH drame Zenica Sarajevo, gospodin Nedžad Fejzić i ispred organizacionog odbora dramaturg gospodin Hasan Đalić. Da ne bih tužila, pošto je selektora ove godine zaista čekao zanimljiv posao i mislim da je teška bila selekcija i zahtjevna, pa bih zamolila evo da ne držimo tu neizvjesnost dalje, da nam selektor objavi zvaničnu selekciju i da nam obrazloži tu selekciju. Pa izvolite, kolega. Hvala vam, ja pozdravim u ime organizacijskog odbora 16. festivala Bosansko-Hercegovačke drame. Evo, koleginica je rekla da je doista bilo zadovoljstvo, ali ozbiljan posao selektirati predstavu za ovogodišnji festival. Kao i prošle godine, otprilike sličan broj predstava je kandidovan za ovogodišnji festival, dakle, tako je bilo 17 predstava iz Bosne i Hercegovine, Republike Srbije i Republike Hrvatske. Doista, bio je to poprilično težak, ozbiljan, rekao bih, i zadatak koji otvara mogućnost i ono gledalačko zadovoljstvo. Naravno, uvijek kada se nešto bira, kada se selektira, čovjek pokušava biti koliko je god je to moguće objektivan, ma šta to god značilo, a posebno kada je riječ o nečemu što se uzima kao proizvod kulture, kao umjetnost, onda taj element subjektivnog ukusa, sviđanja, je uvijek na djelu, jednostavno govoriš. Ali eto, ja sam nastavio da ga toliko obuzdam i da to pokušavam na jedan objektivan način kontekstualizirati i pokazati i preko ovog festivalskog izbora zapravo i kakva je to situacija, kakav je to trenutni snimak onoga što zovemo pozorište i pozorišna produkcija, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego eto djelovišto i u regionu. Naravno, oni opšti kriteriji podrazumijevaju ozbiljnost jednog pozorišnog čina, produkcije, dakle jednu estetsku relevantnost, društvenu angažovanost, dakle pozorište koje ima ozbiljne umjetničke namjere, pozorište koje estetiku uvijek stavlja u isti plan. Ali s druge strane, uvijek nam se unutar jedne sezone otvori i mogućnost da možemo praviti neku vrstu koncepta festivala, mada u ozbiljnoj varijanti taj koncept se može samo praviti u situaciji izobilja. Dakle, kada imamo na kolokvijalno rečeno kasni, mnogo veći izbor, u ovom slučaju ta zaoštrena konkurencija, odnosno taj zaoštreni izbor, to pravljenje zajedničkog nazivnika, u ovom slučaju je malo teže i može nekad izgledati kao pretjerano učitavanje neke projekcije selektorove u ono što je vidio. Međutim, eto, uprkos tome, ja sam nakon viđenih predstava i selektiranih predstava odlučio da se ovogodišnji festival odigra uobručen, uokviren sloganom Sjeme vremena, strah ili nada. Dakle, rekli bismo da su danas dvije dominirajuće emocije, i lokalno i globalno, upravo strah i nada, pa i pozorišta i pozorišne predstave jesu osjećene tim dvijema emocijama i ja bih rekao da nam upravo pozorište, parafrazirajući ovu sintagmu iz Šekspirovog Makbeta, može pokazati ili bar naslutiti šta jeste to sjeme vremena i šta će to sjeme vremena oploditi. Naravno, proročanski je to nemoguće reći, ali vrijeme koje je osviješteno teatrom može, ako ništa, i nama dati neku vrstu ljudske satisfakcije da jesmo i dalje bića uspravnog koga. Kao što znate, a podsjetiću vas, naš festival nema ograničen broj predstava za selekciju. Dakle, neki festivali unaprijed kažu to je 7, 6, 8. Mi uglavnom selektiramo od 7 do 8 predstava, dakle u zavisnosti od ponude, jer smo smatrali da doista ako imamo
i ove kvalitetnije predstave koje zaslužuju da uđe u takmičarski program, da ne cjepitlačimo s tim formalnim uzusima 7 ili 8. Ove godine, dakle, evo, da sad pređemo i na ono najzanimljivije, u zvaničnoj selekciji 16. festivala Bosansko-Hercegovačke drame bit će 8 predstava plus jedna, podsjeća vas također, festivalska premijera, no o tome će vam nešto više kasnije reći kolega Đafić. Evo dakle, iako imate sve te materijale pred sobom, evo ja ću ih izvanično saopštiti i pročitati, redoslijedom koji naravno nije vrijednosti, nego je naveden i po vremenu gledanja i po tehničkim bilješkama. Dakle, to su predstave Narodnog pozorišta iz Sarajeva i iz West Enda iz Sarajeva, Otkrivanje žene Harisa Pašovića i režim Harisa Pašovića, dakle jedan autorski projekat u jednoj dokumentarističkoj maniri, u maniri dokumentarističkog teatra. Zatim, Beogradsko dramsko pozorište, naravno iz Beograda, ove godine će na festivalu biti zastupljeno sa 2 predstave, pošto su autori tih predstava i autori koji po našim kriterijima mogu da sudjeluju u zvaničnoj selekciji, tako se evo ove godine desilo, to su 2 pomenute izvanredne predstave. Dakle, Moje dete Stojana Srdića u režiji Ane Đorđević, potom Berlinski zid Željka Hubača u režiji Milana Neškovića, naša predstava Bosanskog narodnog pozorišta Moja fabrika Selvedina Ardića u režiji Selma Spahić, također predstava koja je nastala u koprodukciji Bosanskog narodnog pozorišta, Hrvatskog narodnog pozorišta Mostar i Narodnog pozorišta Mostar, Mrtve ribe plive i na leđima Josipa Mlakića u režiji Tanje Miletić-Oručević, potom pozorište iz Prijedora dolazi sa predstavom Bunar Radmile Smiljanić u režiji Darka Cvjetića. Kamerni teatar 55 iz Sarajeva predstavit će se sa predstavom Mirna Bosna Borisa Lalića u režiji Saše Peševsko. I konačno East West Center Sarajevo, pozorište Promena Novi Sad, Novosadsko pozorište i Bosansko narodno pozorište Zenica, autorski projekat Harisa Pašovića i ansambla predstave Zašto biste dali svoj život, dakle ukupno 8 predstava i plus ova festivalska premijera koja će biti također u selekciji zvaničnog takmičarskog programa. Ukratko također još da kažem i s tim ću završiti, da u ovogodišnjoj selekciji možemo primijetiti 2-3 vrlo karakteristične stvari. Naime, imat ćemo ravno 6 praizvedbi, što je vrlo značajno, jer trebamo se podsjetiti da jedan od bitnih razloga za utemeljenje ovog festivala i afirmacija domaćeg teksta i domaćeg autora, to je s jedne strane, a s druge strane također možemo primijetiti da ovaj, hajde da ga nazovemo, evropski regionalni trend dokumentarističkog teatra ostaje i dalje na sceni u toj, pod navodnim znacima, konfrontaciji sa klasičnom dramaturgijom, a zapravo nam to samo pokazuje raznovrsnost i razluđenost i dramskih i rediteljskih poeta. Eto, ja bih koje je moguće kraće telegrafski sa ovim izračim. Hvala. Hvala selektor koji je zaista uradio vrijedan posao. Ove godine festival Bosansko-Hercegovačke drame Zenica Sarajevo će biti održan od 6. do 14. maja. Važno je napomenuti da je ovo jedini festival BH drame i autorskog teatra u Bosni i Hercegovini. Ove godine se
će biti realiziran Zenica Sarajevo, dakle za predstave koje će se gledati u Sarajevu, publika i cijenjeni žiri će imati prevoz iz Bosanskog narodnog pozorišta u Sarajevske teatre gdje će biti izvedene predstave. Nakon selektora zamolila bih ispred organizacionog odbora gospodina Hasana Đafića da nam se obrati i da nam kaže neke važne stvari u vezi sa našim nastupajućim festivalom. Izvolite, kolega Hasan. Festival Bosansko-Hercegovačke drame je relativno mlad festival. On se za svojih 15 izvedbi u potpunosti profilirao, ali još ima prostora za izvjesne mijene, poboljšanja i mi svake godine nastojimo da u pozitivnom smislu festival učinimo boljim, pristupačnijim, popularnijim i da mu damo više značaja unutar festivalske mape regiona. Festival je doista vrlo značajan i vrlo cijenjen. Tako da svi naši gosti ponesu dobre utiske s naših festivala i trude se da dođu i rado prihvataju i kandiduju se za učešće na našem festivalu. Institucija festivalske premijere u ovih ranijih 15 izvedbi često je bila prisutna i čini mi se da je po svojoj prirodi poseban doživljaj i da festivalu daje posebnu draž. Mi, nažalost, zbog naših produkcijskih kapaciteta i kadrovskih kapaciteta nismo bili u prilici da svaki put organizujemo u okviru festivala, u okviru njegovog takmičarskog programa festivalsku premijeru. Mada naravno, još uvijek nemamo takvo opredeljenje, mi jednostavno smo nekad u poziciji da moramo olakšati sebi posao, jer priprema i realizacija festivala zaista ogroman zadatak, vrlo značajan zadatak kada je riječ o programskim aktivnostima Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, a produkcija predstave, naročito festivalske premijere koja je u takmičarskom programu, je sama po sebi dovoljno značajan korak, važan korak za naš rad da bismo sve to improvizirali. U tom smislu, kad god možemo, mi uložimo dodatne napore da u okviru takmičarskog programa festivala imamo festivalsku premijeru. Ove godine smo se odlučili za to i uložit ćemo dodatne napore da pripremimo kvalitetan festival i da produkcija festivalske premijere neće ugroziti same pripreme pa ni realizaciju festivala. Dakle, ove godine imamo povratak festivalske premijere u program festivala. Ono što je značajno, vi znate da naš festival ima bogat prateći program koji se sastoji od teatarskih predstava, radiodramskih formi, zatim izložbi teatroloških, likovnih i svakih drugih, te promocija najznačajnijih teatroloških i drugih izdanja, knjiga i tako dalje iz Bosne i Hercegovine i regiona, kako bi zapravo na najbolji mogući način festival pratio dešavanja i na tim poljima. Prateći program još uvijek nismo zaokružili, bar kada je riječ o promocijama knjiga, jer moramo naravno sve uklopiti u ono što jeste najznačajnije, a realizacija samog takmičarskog programa. Od te realizacije ovisi ne samo obim, nego i tajming pratećeg programa. Značajno je da smo, kad je riječ o pratećem programu ove godine, došli na ideju da oformimo jednu novu liniju kad je riječ o prikazivanju predstava u pratećem programu,
Tako da smo došli na ideju da napravimo nešto što bi bilo informiranje zemljičke i bosansko-hercegovačke publike, šire teatarske javnosti o festivalskim pobjednicima i kvaliteti predstava koje su izvođene na drugim festivalima. Program se zove Festivalska ogledala i mi ćemo u buduće se truditi da na naš festival dovedemo predstave koje su pobjeđivale prije svega na nacionalnim festivalima regiona, prije svega Marulićevi dani u Hrvatskoj i Sterino pozorje u Srbiji, ali nije isključeno i trudit ćemo se i nije uvjet da to budu nacionalni teatri, festivali, nego da budu i predstave koje su pobjeđivale i na drugim festivalima regiona i u Bosni i Hercegovini. Slučaj je htio da ove godine mognemo uklopiti prikazivanje predstava koje su pobijedile na prošlogodišnjim festivalima u Jajcu i Brčko. Prema tome, u okviru pratećeg programa ove godine prikazat će se pobjednica, apsolutni pobjednik Brčkog, naša predstava Bosanskog narodnog pozorišta Grand Nachtwächter, Dragana Komadine u režiji Lajle Kajčije i pobjednica pozorišnih igara u Jajcu, predstava Naš razred u režiji Dine Mustafića. U buduće vidjet ćemo, dakle, apsolutno, ako ikako financijska konstrukcija festivala bude dozvoljavala da dovodimo pobjednice najznačajnijih festivala iz regiona, ne samo, dakle, iz Jajca i Brčko. Sve u svemu, moja je subjektivna procjena da je ovo, kad je programski sadržaj u pitanju, jedan od najkvalitetnijih dosadašnjih festivala, kada je riječ o pratećem programu, plus, dakle, ova inovacija o pratećem programu, tako da će zemljička publika i ostala teatarska javnost u BiH imati prilike da vidi doista, prije svega, neizvjesnu i kvalitetnu, hajmo reći, borbu za festivalske nagrade u okviru takmičarskog programa, te dvije odlične predstave koje su proglašene pobjednicama na druga dva najznačajnija festivala u Bosni i Hercegovini. Hvala kolegi Đafiću. Za kraj ostaje mi da vas pozovem da nas iz svih festivalskih dana pratite kao što ste pratili naš rad prethodnih godina. I ostaje da pozovemo bosansko-hercegovačku publiku da prati sadržaj 16. festivala bosansko-hercegovačke drame Zenica Sarajevo 2017. Ukoliko imate...